A sutra je dan Crnogorskog narodnog pozorišta i u to ime govorimo jutros o novembarskom repertoaru Crnogorskog narodnog pozorišta sa Zoranom Kralj, PR menadžerkom. Dobro jutro, Dobro jutro. dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo Zorana, sutra je dan Crnogorskog narodnog pozorišta, 1. novembar, da krenemo od toga kako ćete obilježiti, očekuje se i dodjela nagrada, takođe i predstave, je li tako? Tako je, sutra je za nas jako važan dan, ne samo da je dan pozorišta, već je u stvari i 70 godina veoma značajan jubilej rada i postojanja Crnogorskog narodnog pozorišta. Na taj dan 1953. godine je u stvari izvedena prva predstava u Crnogorskom narodnom, Ugašeno ognjište Petra Pecije Petrovića, i od 1998. godine ovaj dan obilježavamo kao dan pozorišta, kada se i dodjeljuju najznačajnije nagrade i priznanja našim umjetnicima, takođe i saradnicima, svim članovima kuće koji su najviše doprinijeli u rezultatima, ukupnom radu i u realizaciji repertoara. Tako da će se jutro u 12 sati u pozorištu biti uručene nagrade, od zahvalnica koje dodjeljujemo, preko stipendija, godišnjih nagrada, umjetničkih, drugim kolegama iz pozorišta i onog najznačajnijeg priznanja za najvažniji umjetnički rezultat u godini, a to je velika nagrada. Da, bit će to zanimljivo. Recite mi, da krenemo od repertoara, šta naši građani mogu od novembra da očekuju u Crnogorskom narodnom pozorištu? Da, znači počinjemo novembarski repertoar, kao što sam rekla, dodjelom nagrada, a sutra večer je u stvari premijera jedne jako za nas važne predstave iz više razloga. U pitanju je posjeta po motivima drame Fridriha Direnmata Posjeta stare dame, a u režiji izuzetno značajnog bugarskog, ruskog i evropskog reditelja Aleksandra Morfova. Predstava će biti izvedena na velikoj sceni u 20 sati u glavnim ulogama prvaci CNP, Varja Đukić, Mirko Vlahović, tu su i Aleksandar Radulović, Nikola Perišić, Slavko Kalezić, Slobodan Marunović, velik ansambl predstava i jedan izuzetan komad koji smo počeli da radimo od 2020. godine za vrijeme epidemije koronavirusa i koja, iako je u potpunosti završena, nažalost, zbog tadašnjih mjera nismo bili u mogućnosti da izvedemo pred publikom. Tako da, eto, pozivamo sve da, za sutra večer već karata nema, ali da provjere i putem našeg sajta i naravno preko biletarnice za reprizu 2. novembra. Što se tiče ostatka repertoara, čine ga igrajuće predstave, najuspješnije predstave iz prethodnih sezona, predstave koje su i duže na repertoaru i koje su opstale tokom svih ovih godina, a imaćemo i nekoliko gostovanja. Sa predstavom Nesporazum gostovat ćemo u Kraljevskom pozorištu Zetski dom i sa ovom predstavom učestvujemo 6. novembra na 28. Jugoslovenskom pozorišnom festivalu Bez prevoda u Užicu, jednim od zaista najdugovječnijih i najznačajnijih regionalnih pozorišnih festivala. Predstava koju je po tekstu Albera Kamija režirao Damjan Pejanović, koja je nedavno na FIAT-u dobila nagradu upravo za najbolju režiju. Gostovat ćemo i u Danilogradu, u Centru za kulturu Danilograd, sa predstavom kraj mjeseca Vladimun. Tako da, to je ono što je najznačajnije, uz i filmski program, uz muzički program. Zaista smo pripremili, čini mi se, raznovrstan i bogat repertoar, naravno, o detaljima se može Jeste, informisati vaši gledaoci i na i sajtu putem naših i društvenih tako je. mreža i kroz različite kanale. Recite nam, kakva je posjećenost, s obzirom da znamo da prije COVID-a je bila velika posjećenost, je li tako? A kakva je bila situacija post-COVID-a? Da, pa u stvari to je nešto što je zabrinjavalo i nas i sve ljude koji se pozorištem bave širom svijeta zbog situacije koja se dogodila kada smo potpuno ste bili blokirani da radimo. U stvari, mi smo se trudili i tada, eto, kao što je situacija sa ovom predstavom Posjeta, da ipak se stvara u datim okolnostima, da se pripremaju predstave i da se čeka trenutak kada će one moći da budu izvedene pred publikom. Tako da ovo nije jedina predstava koja je obnovljena. Također ćemo još jednu predstavu koja je rađena u tom periodu, u Znači, narednom periodu stvaralo kreću se, probe, tako da. je. Međutim, zaista je bila velika bojazan da li će se publika i u kojoj mjeri vratiti pozorištu. Da. Ispostavilo se da nema razloga za brigu, zato što čim smo krenuli sa repertoarom, prosto publika se vratila i stara publika, ali ono što je posebno zadovoljstvo i što je zadatak svakog pozorišta, imamo neka nova mlada Dolazi lica nova u publici, publika, da. tako je. Kakav je taj ambijent sada u Crnoj Gori za kreiranje predstava? Imamo zaista vi, zaista ste produktivni, dosta je predstava, ali generalno koliko ste zadovoljni?
Da, pa Crnogorsko narodno pozorište jeste u tom institucionalnom smislu, infrastrukturnom, u produkcijnom ukupno ima najveće kapacitete i mogućnosti da zaista ima i najbrojniji ansambl i najveći broj zaposlenih, samim tim i najveći broj programa. Ono što nije, eto, dobra stvar je da imamo jako malo, u stvari, repertoarskih stalnih pozorišta u Crnoj Gori. Pored CNP-a to je Gradsko pozorište Podgorica, Kraljevsko pozorište Zetski dom i Nikšićko pozorište koje također ima stalni repertoar. Kada pričamo o ansamblima koji su jako važni, to je također Gradsko i Zetski i Nikšićki sa jednim malim ansamblom, ali opet uvijek postoji mogućnost da se on širi i da raste. Tako da nema dovoljno pozorišta, ali imamo i pozorišne festivale, centre za kulturu koji se također bave pozorišnom produkcijom i može se reći da je na jednom solidnom nivou u smislu obima onoga što se kreira, a naravno i kvalitet. Šta možemo za kraj godine očekivati? Da. Kakve neke novitete? Pa započeti su procesi već odnosno počele su probe za predstavu Lov po tekstu i u režiji mlade crnogorske rediteljke Hane Rastoder. Premijeru očekujemo na maloj sceni krajem decembra, a uskoro će početi i probe za predstavu Ja nisam ta koja jesam po tekstu savremenog hrvatskog pisca Mata Matišića u režiji izuzetnog slovenačkog reditelja Vita Taufera. I to je premijera koju planiramo za januar. Usvojen je repertoarski plan. Zaista je planirano i što se tiče obima i broja novih predstava i što se tiče reditelja iz Crne Gore, naravno, jer je CNP uvijek bilo otvoreno prije svega za naše pozorišne stvaraoce, ali i za značajna imena iz regiona. Tako da, u svakom slučaju, zanimljiv sadržaj jeste poziv za građane da dođu da pogledaju neku predstavu. Naravno. Hvala puno, Zorana, i eto, puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i vidimo se uskoro opet nekim... Tako je, vidimo se.